Za elektroprivredu Crne Gore, kao dominantnu inženjersku kompaniju, ovakve manifestacije veoma su interesantne. Tim prije što respektabilan broj članova inženjerske komore čine upravo naši inženjeri, ne samo elektrostruke, koji svojim odgovornim i predanim radom daju ključni doprinos uspješnom funkcionisanju i razvoju crnogorskog elektroenergetskog sistema. Očekujemo da ovo dvodnevno druženje kroz razmjenu iskustava i upoznavanje sa novim tehničkim rješenjima putem predavanja i prezentacija doprinese podizanju nivoa stručnih kompetencija učesnika, ali i nivoa obaviještenosti zainteresovane javnosti, od čega ćemo svi zajedno nesporno imati brojne i važne benefite. Posebno nam je drago što će današnji okrugli sto biti posvećen mogućnostima i prednostima korištenja hidropotencijala Crne Gore, što je izuzetna prilika da se kroz sveobuhvatnu stručnu raspravu još jednom prezentuju i dodatno razmotre optimalna rješenja valorizacije neiskorištenog hidropotencijala Crne Gore.